Za nas iz tri razloga nije prihvatljiv ovaj rebalans, odnosno izmjene i dopune finansijskog plana Kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja, pa ću redom. Prvo, nije iz razloga što nije postojala potreba za ovakvim rebalansom, jer u skladu sa poslovanjem privrednih subjekata i javnih ustanova ima mogućnosti unutar plana da se preraspodjelom to na zakonit način podjela viška prihoda u odnosu na planirane uradi, a prije svega i na zakonsku obavezu, kao što smo u diskusiji ranije istakli, zakonsku obavezu pokrića akumuliranog deficita. Znači, neprihvatljivo je za nas da se po ovom budžetu, a i po planu za narednu godinu, izdvoji svega 100.000 maraka kad znamo da je trenutni aktualni deficit 11 miliona. Istakli smo da je praksa prethodnih godina bila da se po nekoliko miliona izdvoji i da je deficit sa 22 miliona od 2012. sveden na 11 miliona. Znači, trebalo je nastaviti pozitivnu praksu i zakonsku obavezu saniranja akumuliranog deficita. To je jedan od osnovnih razloga. Drugi razlog je vrijeme kad se ovaj rebalans donosi. Krajnje vrijeme je bilo septembar mjesec da se procjena uradi prihodi koji su imali u septembru, procjena do kraja godine i da se onda planski prema potrošačima, odnosno ustanova zdravstvenim kojima, zbog koji i postoji ovaj zavod, da se planski odrade aktivnost sa tim sredstvima koje imaš namjeru dodijeliti. A ne kao novogodišnji paket zadnji dan u godini podijeliti da to se samo potroši. Samo da se potroši, a ne da se potroši tamo gdje je najpotrebniji način kako je najpotrebnije, znači, za svaku zdravstvenu ustanovu. I treći razlog je, pošto je diskusija već kroz dnevni red dosta toga rečeno, malo ću skratiti svoju diskusiju, znači treći osnovni razlog jeste što smo imali netačan dokument koji je na nezakonit način, nelegalan način pokušan ovdje doraditi se pred ovu skupštinu. Sekretar je fino rekao, znači, da sve ispravke može uraditi samo tijelo koje je i donijelo ovaj dokument, a to je nadzorni odbor Kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja. Nije mogao operativac, niti direktor zavoda, bez odluke nadzornog odbora izmjena i dopune ovog budžeta. Znači, ova izmjena koja je nama dostavljena nije validna i ovaj dokument je u tom smislu netačan koji je kod nas danas na raspravi i to je treći razlog zbog kojeg mi njega nećemo danas podržati.